أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. I danas se nastavlja priča o ashabima iz bitke Badra, ali na početku hoću da razjasnim jednu stvar, da prije 2 hudbe sam pričao o Hazreti Muaz ibn Džabala radijallahu ta'ala anhu. Dakle, u pitanju je jedan hadis iz Musned Ahmad ibn Hanbala u kojem se spomenuje o kugi, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uskoro ćete činiti hidžret prema Siriji i ćete je pobijediti, ali pojavit će bolest čireva koja će vijesti nad vama i koja će čovjeka ufatiti uz podnijež ljestevi. Ovaj prijevod nije bio tačan, bila je greška i nejasna, zato ću danas predstaviti taj hadis sa ispravnim prevodom. Ismail bin Ubedullah prenosi da je Hazreti Muaz ibn Džabal radijallahu ta'ala rekao da je čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellema da ćete činiti hidžret prema Siriji i ćete je pobijediti. Tamo među vama će pojaviti bolest koja će izgledati poput apsesa ili oštrog ugriza i pojavit će se u donjem dijelu ljudskog pupka. Sad je to ono što će ufatiti pod nožje ljestvica. Ovaj prijevod sadrži različite riječi koje su pogrešne. Ispravan prijevod je da će se pojaviti u donjem dijelu pupka, baš kao što se apses pojavljuje u donjem dijelu pupka, ili iznad noge ili u sredini tijela. Sa time Allah će ljudima podariti šehadet i će očistiti njihovi dijela. Tada je Hazret Muaz molio: o Allahu, ako znaš da je Muaz ibn Džabal to čuo od Allahovog poslanika, onda daj njemu i njegove porodici veliki dio toga. Pa nakon toga svi su postali žrtva kuge i ni jedan od njih nije preživio. Kad se na njegovom kažiprstu pojavila kuga, rekao je: ne bi bio sretan da za uzvrat imam crvenu devu. Ovo je bila ispravka na prevodu za alfazar i za štampanje već je ispravljena, pa mislio sam da to predstavim i za vas. Sad ću nastaviti o Hazreti Abdullah ibn Amru. Hazret Džabir bin Abdullah prenosi da je na dan bitke na Uhudu moj otac bio doveden kod poslanika sallallahu alejhi ve sellema u stanju musla, odnosno odsječeni su mu dijelovi tijela, posebno uši i nos. Njegovo tijelo je bilo postavljeno ispred Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellema.
Kad sam počeo podizati platnu sa njegova lica, ljudi su mi zabranili. Tada su ljudi čuli kako žena vrišti i neko je rekao da je ona kćerka Hazreti Abdullah ibn Amra, zvala se Hazret Fatima ibn Amr, ili se također kaže da je bila sestra Hazreti Abdullah ibn Amra. Na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prestanite plakati, jer meleci stalno ga zasjenjuju krilima. U drugoj predaji Hazret Džabir bin Abdullah prenosi da kad su doveli mog oca na dan Uhuda, moja tetka je počela plakati, a zatim i ja sam isto počeo plakati. Ljudi su me započeli zabranjivati, ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi nije zabranio. Onda Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li vi plačete nad njim ili ne? Tako mi je Allaha, mlijeci su ga zasnijevali krilima dok ga niste zakopali. Postoji razni mišljenja o dženazi šehida iz bitke Uhuda. U Buhari se prenosi, Hazrat Džabir ibn Abdullah prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sastavio dvojicu šehida bitke na Uhudu u istoj odjeći i zatim pitao koji je od njih bio upućenije u Kur'an. A kada je jedan od njih bio prikažen, poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio ga na prvo mjesto u lahadu, to jeste prvo bi ga pustio u grob i rekao: ja ću biti njihov svjedok na sudnjem danu, i naredio je da ih kopaju u njihovoj krvi. Niti su bili okupani, niti je bila obavljena dženaza. Ima još jednog hadisa iz Buharija koji glasi da je Hazret Ukba bin Amir prenosi da je jednog dana došao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i obavljao namaz dženazu šehidima bitke na Uhudu. Buharina druga predaja kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao dženazu namaz šehidima sa bitke na Uhudu 8 godina kasnije. U Sunan ibn Mađi prenosi se da je Hazret ibn Abbas radijallahu ta'ala rekao: šehidi bitke na Uhudu bili dovedeni kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on bi obavio dženazu 10 šehida, a pred njim je bi ostala tijela Hazreti Hamze, dok bi ostatak šehida bio odveden. Prenosi se u Sunan Abu Dawud da Hazret Anas ibn Malik radijallahu ta'ala prenosi da šehidi bitke na Uhudu nisu bili kupani, ali su bili sahranjeni krvlju, to jeste ranama, i niti bila obavljena njihova dženaza nijednog šehida. Ima hadis u Abu Dawud da Anas radijallahu ta'ala prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio dženazu nijednog šehida osim Hazreti Hamze. U predaji Sunan Tirmizi Anas ibn Malik prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio dženazu šehida bitke na Uhudu. U biografiji Ibn Hašama i u biografiji Halbije zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio dženazu šehida Uhuda na takav način da je prvi klanjao dženazu Hazreti Hamze. Dakle, u dženazi je učio 7 takbira, a prema Sira Halabija učio je 4 takbira. I nakon toga bili dovedeni ostali šehidi, jedan po jedan, a stavili ih zajedno sa tijelom Hazreti Hamze, a zatim bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu, pa tako je bila obavljena dženaza svih šehida po jednom, a dženaza Hazreti Hamze bila obavljena 72 puta, čak neki drugi kažu 92 puta. U knjizi Sira Delailun Nabua piše da su bile dovedene po 9 šehida kod tijela Hazreti Hamze i bila obavljena njihova dženaza, i tako bi se ovi 9 odvelo i dovelo još 9 šehida, i tako se klanjala dženaza svih šehida, i da je poslanik sam svaki put učio 7 takbira u dženazi. U Siri Al-Halbija i Dalailun Nabua vodi se rasprava o hadisima oko dženaze šehida bitke na Uhudu. U ove dvije knjige predan je Hazret Džabir ibn Abdullah da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se krvlju sahrane šehidi bitke na Uhudu i nisu kupani i nisu klanjene njihove dženaze pogrešno proglašeno jačim.
Hazrat Imam Šafi navodi da je uzastopni predaja jasno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije obavio dženazu šehidima bitke na Uhudu. I nije tačno ispomenuti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio dženazu ovih šehida i učio 70 takbira na Hamzi. A što se tiče predaje Hazreti Ukbe ibn Amira da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio dženazu svih šehida nakon 8 godina, u ovoj se predaji spominje da se ovo dogodio 8 godina kasnije. Kao što sam rekao, bilo je žestokih rasprava, još nešto ću spominjati. Imam Buhari u svojoj knjizi napisao je poglavlje pod naslovom Babu Salavat ala šehide, što znači dženaza šehida. I pod njega je prenio samo 2 hadisa. Prvi hadis od Hazreta Džabir bin Abdullah, gdje se spomenuje da je šehidi bitke na Uhudu nisu okupani i da im se nije bila obavljena dženaza, dok se u drugom hadisima prenosi da od Hazreti Ukbe bin Amira ana nabije sallallahu alaihi sallama kharaja yawman fasalla ala ahli Uhudin salatahu alal majte. Jednog dana je izašao časni poslanik sallallahu alaihi sallam i klanjao je dženazu namaz šehidima Uhuda. A isti ovaj hadis se nalazi u Buhari, također je zabilježen pod poglavljem bitka na Uhudu. Tamo isto ovaj hadis, isti ashab prenosi i kaže: Salla ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatli Uhudin bada samana sinin kal maudil bil ahya'i wal amwat. Da je poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao dženazu za šehide Uhuda nakon 8 godina, kao da se oprašta od živi ili mrtvi. Također Allama ibn Hajar Asqalani na izjavi Hazrat Imam Šafija kaže da to znači ne može se obavljati dženazu nad umrlim nakon duži perioda njegove smrti. Mišljenje Imam Šafija je da kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da se približava njegova smrt, otišao je do grobova ovih šehida, oprostio se od njih, molio se za njih i tražio oprost za njih. U kontekstu sahrane šehida Uhuda, Hazrat Mirza Bashir Ahmad razijallahu ta'ala u Sira Khatamun Nabin piše da nakon zbrinjavanja leševa započeo je posao sahrane. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da odjeću na tijelima šehida treba ostaviti takvom kakva jeste i šehide ne treba kupati. Međutim, ako neko ima dodatno za pokrivač, neka je mota preko odjeću koju nosi, niti dženaza bila obavljena. Zbog toga su šehidi pokupani bez gusula i bez klanjene dženaze i obično su 2 ashaba u jednom platnu bila sahranjena zajedno u istom grobu. Po naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashabi koji je više poznavao časni Kur'an, njega su prvo pustili na grobu i onda piše da dženaza nije klanjana u to vrijeme, ali kasnije blizu svoje smrti poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu, posebno na šehidima Uhuda. Ovo je zaključak kojeg on donio na osnovu raznih knjiga. Moguće je da bila obavljena dženaza ili samo je dovio, ali u svakom slučaju jako žarko se molio za njih i klanjao dženazu. Moguće da je samo se molio za njih, kako već spomenuto i ranije, da je posjetio mezarje svakog šehida i jako žarko dovio za njih. Hazrat Džabir bin Abdullah prenosi da je napravio grob za svoga oca nakon 6 mjeseci bitke na Uhudu i ga pustio na to. I nisam primijetio bilo kakvu promjenu na njegovom tijelu, osim nekoliko dlaka njegove brade koje su bile zalijepljene sa zemljom. Na drugom mjestu se prenosi da je Hazrat Džabir ibn Abdullah rekao: prilikom bitke na Uhudu po 2 ljudi su bili sahranjeni u grobu i sa mojim ocem također jedan ashab je bio sahranjen. Nakon 6 mjeseci sam hitio da ga smjestim na drugom grobu, pa kad sam ga vadio iz groba, zemlja nije promijenila ništa u njega osim malo mesa. Nakon 46 godina bitke na Uhudu,
Amir Muavija je za vrijeme svog halifata pustio kanal čija je voda ušla u grovove šehida na bitke na Uhudu. Voda je također ušla u grovove Hazreti Abdullah bin Amara i Hazret Amra bin Jamuha. Kad su iskupali njihovu groblju, na njih su ležala dva čašava. Prenosijac kaže, na njihovim licama su bile rane i njihove ruke su bile nad ranom. Sljedeći dio predaje je nastavak ovog predaja. Ja ću to predstaviti, ali to ne znači da je to potpuno pouzdano, jer to se prenosi u knjigama istorije, ljudi to čitaju, zato ću ovdje predstaviti. I moguće da su na tome pretjerivali. Uglavnom on kaže, kada je ruka podignuta iz rane, rana se počela krvariti, ali to je nemoguće. Pa ruka mu je vraćena na ranu i tada je krvarenje prestalo. Pa ovakve predaje također se pojavljuje koje su zaista upitne. Džabir ibn Abdullah kaže, vidio sam svog oca u grobu kao da spava, ali prethodno je rečeno da ga kad izvadio iz groba nakon 6 mjeseci bila je promjena na meso. Onda nemoguće da nakon 40 godina nije bila nikakva promjena i nije bilo kosture. Također, pod prirodnom zakonom nemoguće da nije bila promjena. Hazret Džabir bin Abdullah prenosi da je sreo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i rekao je, o Džabire, o čemu je stvar, vidim te tužan. Ja sam rekao, Božje poslaniće sallallahu alejhi ve sellem, moj otac bio šehid na bitku Uhuda, a iza sebe je ostavio dugove i djecu. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar te ne bi radovao vijesti čime je Allah sreo tvojim ocem? Rekao sam, naravno. Na tome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah nije razgovarao ni sa kim osim iza vela, ali Bog je oživio vašeg oca, a zatim mu se obratio licem u lice, a on je rekao, o slugo moj, zamoli me da ti dam. On mu je rekao, o Bože moj, oživi me ponovo, da budem ponovo ubijen na tvome putu. Prema jednoj predaji Hazret Abdullah je ovom prilikom rekao, gospodaru moj, nisam ispunio svoje obaveze za vaše ibadete. Želio bih da me vratite na ovaj svijet kako bi mogao biti sa vašim poslanikom i borio bi se na tvome putu i bio bi ubijen na tvome putu. Na tome je Allah rekao, ja sam već odlučio, onaj ko jednom umre, ponovo se ne vraća na dunjaluku. Hazret Abdullah bin Amar zamolio Allaha da to prenose onima koji me slijede. Ovom prilikom uzvišeni Allah je objavio sljedeći ajat, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قَتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Ne smatrajte mrtvima one koji su ubijeni na Allahovom putu, ne, živi su. I za njih je osigurana opskrba kod gospodara njihovoga. Ovaj ajet sam već spomenuo u kontekstu Hazreti Džabir bin Abdullaha. Prije hilafeta četvrti halifa na svom govoru je ispričao ovaj događaj, odnosno razgovor između Allaha i Hazreti Abdullah ibn Amra, na takav način koji zapravo pokazuje ljepotu ovog događaja sa više aspekata. I iz bilo kojeg aspekta posmatrajte, ovaj događaj svaki put daje novi sjaj. Među ostalim stvarima možemo svjedočiti da kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stalno bio u kontaktu sa svojim gospodarom, u isto vrijeme je bio milosti prema ljudima, a također je povezan sa Allahom. Sa jedne strane bio je ljubazan prema svojim ashabima, a sa druge strane neprekidnom odnosu svojim voljenom. Kako je u vrijeme mira njegova bića je bila na vrhu summa danafata Allah, također nijedan trenutak nije se rastavila u vrijeme rata. Jedno oko čuvalo je bojno polje, drugo je bilo zauzeto posmatrajući ljepotu voljenog. Jedno uho bilo je sa milošću savijeno prema savima, a drugo je bilo zauzeto slušanjem slatki riječi svog gospodara iz arša. Ruka je bila zauzeta poslom, ali srca povezana sa voljenom.
dok je on tješio ashabe, Allah je tješio njega. Obavještavajući stanje Abdullah ibn Amara, Allah je zapravo slao poruku časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu, da o moj najveći zaljubljeni, vidi kako sam ispunio srca mojih robova sa tvojim ljubavlju, čak i kad napuste ovaj prelazan svijet i dalje se pate od tvog rastanka, i kako im teško i što su iza sebe ostavili te sam u ratište. Toliko si im drag da više nemaju želju za džennetom naspram tebe. Njihov džennet je da samo svaki put budu rezani oštrim mačevima, ali i da budu u tvom društvu. Hazrat Džabir bin Abdullah prenosi da kada je Hazrat Abdullah bin Amar umro, bio je u dugovima. Zamolio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem za pomoć da objasni ljudima kako da bi malo smanjili duge. Pa tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio, ali ljudi nisu to prihvatili. Tad mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da odvojim svi vrsta hurmi kao ađva i Izk bin Zaid i onda ga obavijestim kad to završim. Pa i tako sam uradio i poslao poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i sjeo je na hrpu dlanova ili između njih, a zatim je rekao: izmjeri im daj. Tako sam im mjerio i im dao ono što su zaslužili, ali i dalje kod mene su mi ostale hurme. Meni se činilo da ništa se nije smanjilo. Hazrat Abdullah ibn Amar iza sebe ostavio 6 čerka i jednog sina, Džabir bin Abdullah. Po predaji Sahih Buharija, iza njega su ostale 7 ili 9 čeri. Sljedeći ashabi Hazreti Abu Dajana, on potiče iz Ansarovog plemena Hazrađa i Benu Sadovog grane. Njegov otac se zvao Harša, neki kažu da je se zvao Aus, a njegov dedo se zvao Harša. Njegova majka se zvala Hazma bint Harmala. On više bio poznat po svome nadimku nego po imenu. Hazreti Abu Dajana je imao jednog sina koji se zvao Halid i majka mu se zvala Amna bint Amr. Hazrat Utba bin Gazvan, nakon hijreta kad je stigao u Medini, poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između njega i Abu Dajne. Hazrat Abu Dajana je učestvovao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru i Uhudu i drugim bitkama. Hazrat Abu Dajana je bio među plemeniti ashaba Ansara i odigrao je značajnu ulogu u bitkama sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Bio je hrabar u bitkama i također bio poznat konjanik. Imao je crvenu maramu koju je samo tokom rata nosio na glavi. Kad bi nosio crvene maramice, tada ljudi bi znali da je spreman za bitku. On je bio među hrabrim ljudima. Muhammad ibn Ibrahim prenosi od svoga oca da je Hazrat Abu Dajana bio poznat po svom crvenom turbanom u ratovima, a bio mu je na glavi u bitci Badra. A Muhammad ibn Umar kaže da je Hazrat Abu Dajana na isti način bio učestvovao u bitku na Uhudu. Ostao je uporan sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i dao mu zakletvu po smrti. Na danu Uhuda Hazrat Musab bin Umair i Abu Dajana su potpuno branili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazrat Abu Dajana bio je teško ranjen i Hazrat Musab bin Umair bio postao šehid. Hazrat Anas radijallahu ta'ala prenosi da je časni poslanik sallallahu držio mač na danu Uhuda i rekao: man yakhzu minni haza, znači ko će ovo preuzeti od mene. Svi su htjeli da uzme i rekli: ja ću. Časni poslanik sallallahu ponovo je rekao: faman yakhzu hu bihaqqihi, ko će ovo preuzeti sa njegovim pravom. Hazrat Anas radijallahu kaže tada ljudi su odustali
Pa Hazrat Samak bin Harsa i Abu Dajana su rekli ja ću sa njegovom pravom uzeti. Hazrat Anas kaže uzeli su mač i otkinuli glave mušricima. Ovaj hadis iz Muslima. Prema drugoj predaji Hazrat Abu Dajana je pitao šta je njegovo pravo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ne ubijajte njime muslimane, a ne bježite od nevjernika. Na to je Hazrat Abu Dajana upitao uzet ću ovaj mač sa njegovom pravom. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao mač, on je sa njim podsepao glave mušricima i tom prilikom recitirao sljedeći: Anallazi yahdani khalili wa nahnu bi safi ladan nakhil alla aquma ad-dahra fil quyul azribu bi sayfi Allahi wa rasul. Ja sam onaj kome je moj prijatelj dao obećanje dok smo bili blizu palmi u Safi, i to obećanje da neću stajati u zadnjim redovima vojske i boriti se protiv neprijatelja Boga i njegovog poslanika. Hazrat Abu Dajana počeo je ponosno hodati među redovima vojske. Na tome je časni poslanik sam rekao: Inna hazihi mašjetun yubghizuha Allah azza wa jalla illa fi hazal maqam. Ovaj način hodanja se Allahu ne sviđa osim na ovom mjestu, to jeste povodom rata. Hazrat Zubair bin Awam prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan Uhuda nudio mač i rekao: Man ya'khudhu hadha as-sayf bi haqqihi. Ko će nositi ovaj mač sa njegovim pravom? Hazrat Zubair kaže: ja sam ustao i rekao: Božje poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja ću. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem me ignorisao i ponovo je rekao: ko će nositi ovaj mač sa njegovim pravom? Ponovo sam rekao: o Božje poslaniče, ja ću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me ponovo ignorisao i ponovo je rekao: ko će nositi ovaj mač sa njegovim pravom? Hazrat Abu Dajana i Smak bin Harsha su ustali i rekli: o Božje poslaniče, ja privatam ovo sa njegovom pravom. A šta je njegova prava? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne ubijajte njime muslimana i ne bježite od nevjernika, nego snažno se suprotstavite i borite. Hazrat Zubair kaže: nakon toga poslanik sam dao mač Abu Dajani. Abu Dajana znao je vezati crvenu maramu na glavi kad se namiravao za borbu. Hazrat Zubair kaže: danas ću vidjeti kako se odaje počast ovom maču. Hazrat Zubair kaže: kogod je došao ispred Abu Dajana, on ga ubio i nastavio dalje i prošao je kroz redovima vojske i stigao do njihove žene koje su svirale tambure u podnožju planine, dok je jedna od tih žena recitirala sljedeće: mi smo čerke zvijezde Tarik Sabah koje hodaju po oblacima. Ako vi budete napredovali, mi ćemo vas zagrliti i pružit ćemo vam jastuke za sjedenje, ali ako budete se okrenuli, onda ćemo se rastaviti od vas. To će biti takav rastanak da tada između vas i nas neće biti ljubavi. Hazrat Zubair kaže: vidio sam kako je Abu Dajana podigao ruku da mačem udari ženu, a zatim je zaustavio. Kad je rat završio, rekao sam mu: vidio sam sve vaše borbe, podigli ste ruku na ženu, a zatim je sklonili. Koji je bio razlog? Rekao je: tako mi Allaha, ispoštovao sam mač Allahovog poslanika, jer ne smijem ubiti ženu mačem Božjeg poslanika, zato sam odustao. U drugoj predaji piše da je ta žena bila Hind, supruga Abu Sufjana, koja je pjevala sa drugim ženama. Kada je Abu Dajana podigao svoj mač za napad, ona je glasno rekla: o Sahar, ali niko je nije došao na pomoć. Hazrat Abu Dajana zatim je napustio svoj mač i vratio se nazad. Na ispitivanje Hazrat Zubaira on je rekao: nisam htio da ubijem ženu sa mačem poslanika koja je bila sama. Hazrat Mirza Bashir Ahmad razijallahu ta'ala anhu spominjući događaje Abu Dajana u svojoj knjizi Sira Hatam an-Nabin piše: na početku bitke nevjernici Kureši bili poraženi i ta slika je još razbjesnila
pa tako pokrenuli opći napad. Muslimani su uz tekfira nakrenuli naprijed i dvije vojske su se sukobile. Najvjerovatnije ovim prilikom časni poslanik sam je uzeo svoj mač u ruci i rekao je ko može da ovo preuzme sa njegovom pravom. Mnogi od ashaba zbog ponosa pružili ruke, među njima su bili Omer, Zubair, čak neke druge predaje govore da su bili Abu Bakar i Hazrat Ali radijallahu ta'ala anhu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikome nije dao. I dalje je nastavio govoriti ko će ovo preuzeti sa njegovim pravom. Dok Hazrat Abu Dajjana Ansari je podigao ruku i zamolio je o Božje poslaniće, dajte meni, pa mu je poslanik sallallahu dao i Abu Dajjana ga je uzeo u svoj ruci i ponosno krenuo prema nevjernicima. Časni poslanik sallallahu je rekao: ovakav način hodanja Allahu se ne sviđa, osim na ovom mjestu. Zubair, koji je najviše želio uzeti mač Božjeg poslanika i smatrao je to svojim pravom zbog svoje bliske veze sa poslanikom, počeo se u svom srcu pitati zašto mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dao ovaj mač, a dao ga Abu Dajjanu. I da bi došao do konačnog zaključka, odlučio je da će pratiti Abu Dajjanu na ovom polju i vidjet će šta će on uraditi ovim mačem. Pa kaže da je Abu Dajjana vezao crvenu maramicu oko glave i sa mačem ušao u redove mušrika izgovarajući hamd. I vidio sam da se kamo god išao, samo je rasipao smrt. I nisam vidio nijednog čovjeka koji je došao pred njega a ostao živ. Čak se probio kroz vojsku Kureša i otišao na drugu stranu vojske gdje su stajale žene Kureša. Hinda, supruga Sufjana, koja je bila ohrabrila svoje ljude. Abu Dujana je podigao mač nad njom. Na to je Hind glasno zavapila i pozvala svoje ljude u pomoć, ali niko joj nije došao u pomoć. Zubair kaže, ali sam vidio da Abu Dajjana sam se spustio mač i povukao se. Zubair prenosi da sam ovom prilikom pitao Abu Dajjanu o čemu je stvar, što ste prvo podigli mač, a zatim ga spustili. On je odgovorio, moje srce nije bilo za to da ubijem ženu sa mačem Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ta žena koja nije imala sa svom muškog čuvara. Zubair kaže da sam u to vrijeme shvatio da ja ne bi mogao ispoštovati čast mača časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što je Abu Dajjana ispoštovao, i tako moja sumnja bila otklonjena. Drugi halifa je prenio ovaj događaj na sljedećim načinom. U bitci na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio jedan mač i rekao dat ću ga onome ko obeća da će ispuniti njegova prava. Mnogi ljudi su ustali da uzmu ovaj mač, ali on ga dao Abu Dajjani Ansariji. U jednom trenutku bitke neki vojnici iz Mekke napali su Abu Dajjana. Tokom borbe sa njima on je vidio jednog vojnika kako se hrabro bori. Uzeo je mač i krenuo je ka njemu, ali ga je zatim ostavio i vratio se. Odnosno Hazreti Dajjana je uzeo mač i privio se uz njega, a zatim je otišao i vratio se. Jedan od njegovih prijatelja ga je pitao zašto ste ga ostavili. Rekao je da kad sam se približavao onoj osobi, ona je izgovarala takva rečenica koja mi je dala do znanje da je u pitanju jedna ženska osoba. Prijatelj mu je rekao, u svakom slučaju ona se u vojsci borila kao vojnik. Zašto ste onda je ostavili? Abu Dajjana je rekao, moje srce mi nije dozvolilo da upotrebim mač koji mi je dao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem protiv jedne slabe žene. Hazreti Muslima od radijallahu anhu dalje kaže, uglavnom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek govorio za poštovanje prema ženama i zbog čega su žene nevjernika hrabro pokušavale naštetiti muslimanima, ali ipak muslimani su trpili te stvari. Poznati orientalist Sir William Mayor piše o Abu Dajjana. Na početku bitke Muhammad sallallahu alejhi ve sellem je uzeo mač i rekao ko će preuzeti mač sa njegovom pravom. Omer, Zubair i mnogi njegovi ashabi su htjeli ga uzeti,
ali je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to zabranio. Na kraju Abu Dajana ga tražio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao. Sa tim je počeo i ubijati nevjernike. Dalje piše: suočeni su opasnim napadima muslimana, mekenske vojske su se prepale. Jedinica Kureša sa lijeve strane islamske vojske nekoliko puta je pokušavala napasti iza leđa, ali svaki put su se morali povući jer su bili pogođeni strelicem 50 streljaca koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postavio. Na polju Uhuda muslimani su pokazali istu hrabrost i istu ravnodušnost prema smrti i opasnosti koju su već pokazali povodom bitku Bedra. Redovi vojske iz Mekke bili su rastrgani kada ih je Abu Dajana noseći crvenu rupčić sa sobom napao mačem koji mu je dao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i oko sebe samo širio smrt. Hamza je bio svugdje vidljiv zbog svog šešira sa perjem od noja, Ali sa svojim dugim i bijelim čelom i Zubair sa svojim blistvim žutim turbanom poput hrabre elite. Gdje god je išao, prenio je neprijatelju poruku smrti i nevolje. To su scene u kojima su se obučavali junaci kasnije islamski osvajanja. Hazrat Ibn Abbas radijallahu ta'ala kaže: kao što sam već prenio iz Sirat Hatem al-Nabin, da kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se vratio sa Uhuda, dao je mač svojoj ćeri Fatimi i rekao: o ćeri, operi krv sa njega. Hazrat Ali je također dao svoj mač i rekao: oprati krv sa njega. Tako mi je Allaha, danas mi je pružio dobru podršku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na tome odgovorio: ako si ispunio svoju obavezu na borbu, onda su sigurno i Suhel ibn Hanif i Abu Dajana to uradili. U jednoj drugoj predaji se spomene Haris bin Sama umjesto Suleh bin Hanifa. Zaid bin Aslam prenosi da su ljudi dolazili kod Abu Dajne dok je bio bolestan, ali lice mu je bilo jako blistavo. Neko je pitao: zašto vaše lice blista? Hazrat Abu Dajana je rekao: među mojim dijelima postoje dva moja dijela koja su po mom mišljenju vrlo vrijedna i čvrsta. Prvo je da nikada ne pričam ono što nema nikakve veze sa mnom. Drugo je da moje srce uvijek čisto za muslimane. Hazrat Abu Dajana u bitci u Jamami postao šehid. Nakon smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Muselema Kazab je iznio tvrdnju lažnog poslanstva i planirao je napad nad Medinom. Abu Bakr radijallahu ta'ala je poslao vojsku da ga pokori u 12. hidžretskoj godine. Hazrat Abu Dajana također je bio dio te vojske. Hazrat Abu Dajana se žestoko borio u bitci Jamami i postao šehid. Plemena Benu Hanifa, koja je bila jedna stara plemena i njihov jedan veći dio pod vodstvom Muselema Kazaba, pobunili su se protiv Medine, imali su baštu u Jamami i borili su se opkoljeni u nju, pa tako muslimani nisu imali priliku da uđu unutra. Hazrat Abu Dajana je rekao muslimanima da ga ubace u bašti. Muslimani su učinili isto, ali kad je pao na drugoj strani bašte, slomio je nogu. Međutim, i dalje nastavio se boriti na ulazu bašte, istjerao je mušrike iz tog mjesta, pa tako muslimani su ušli unutra. Hazrat Abu Dajana je učestvovao u ubistvu Muslima Kazaba zajedno sa Veši ibn Harbom i na dan Jamami je poginuo. U jednom predaji se kaže da je Hazrat Abu Dajana poginuo u bitci Safina borujući za Hazreti Alija, ali ova predaja je slaba, nego prethodna je ispravna i može se naći sa više izbora. Kao već sam nešto predstavio i prije, a ovdje ću još toga predstaviti što se tiče Hazreta Abu Dajane. Hazrat Abu Dajana je bio od Ansara i prihvatio islam prije hidžreta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio je stanovnik Medine, imao je čast učestvovati na bitci Bedra sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i pokazao je veliku hrabrost.
na isti način učestvovao u bitci na Badru, Uhudu, a nakon preokreta plima bitke, odnosno kada su muslimani prvo pobjeđivali, a zatim su okrenuli i napustili određeno mjesto, pa tako nevjernici su ponovo napali i bitka se okrenula protiv muslimana. Dakle, ashabi koji su u to vrijeme ostali na odbranu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, među njima je bio Abu Dajna i bio je teško ranjen u odbranu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nije se odustao. Jednom u svom prijatelju rekao: neka Allah prihvati moja dva postupka. Jedan ne pričam gluposti, ne ogovaram ljudima iza leđa, a drugi je da u srcu nemam zavida i mržnju za muslimane. Time se završava njegova sira. Sad ću spomenuti neki umrli i također ću voditi njihove dženaze. Među njima ima i jednog šehida koji je bio ubijen prethodnim danima, gospodin Mahbub Khan, sin Sayed Jalal iz kantona Pešavara. Gospodin Mahbub Khana su neprijatelji džamata ubili pucanjem oko 8 sati ujutro 8. novembra 2020. godine u selu Šeh Muhammadi u Pešavar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Prema detalju, gospodin Mahbub Khan 6. novembra iz Khushhal Town Pešavara je otišao na posjetu svojoj unici koja je živjela svojim porodicom u selu Šeh Muhammadi. 8. novembra je krenuo nazad za kući i bio je blizu autobuske stanice dok nepoznate osobe pucanjem ga ubili. Jedan metak prošao kroz glavom i na licu mjesta je umro. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ubica je pobjegla. Nakon incidenta bio je jedan čovjek i pobjegao je. Šehid je imao oko 80 godina, bio je penzioner. 2002. godine otišao je u penziji kao šef iz odjel za inženjerstvo javnog zdravstva. Otac rahmetlik šehida, gospodin Jalal, u 1930. godine je prihvatio džamat. Rahmetli šehid je bio rođen Ahmadi, posjedovao je mnogi vrlina, bio je redovan na noćnom namazu, bio je iskren, krasan čovjek, pored toga bio je dobar domaćin i jako darežljiv. Imao je veliki žar za širenje poruku džamata, bio je među prvima na ovom polju. Kad god bi se tražilo da bude oprezan, jedini njegov stav je bio da sad se već približava vrijeme da se pojavim pred Bogom. Ako budem šehid, onda to će biti velika čast. Uglavnom njegova želja za šehadetom je ispunjena. Miraj Begum, supruga Mahbub Khan sahib šehida, ima čast da su njen otac Muhammad Said i Amidža Bashir Ahmad bili šehidi u 1966. godine, a sada je ova sreća ukazana njenom suprugu, dakle ona je kćerka, bratična i supruga šehida. Iza sebe je ostavio suprugu Miraj Begum, dva sina Munawwar Ahmad, Fazl Ahmad i dvije čerke Zakija Begum i Wahida Begum. Imaju dvoje unučadi, jedna unuka sa strane sina, a 6 unučadi i 4 unuka sa čerkine strane. Njegov najmlađi sin je doktorirao na mikrobiologiji i živi u Australiji. Drugi sin je u Njemačkoj, Fazl Ahmad, je također obrazovan i magistrirao je na engleskom jeziku. Munawwar Khan, njegov sin, kaže da je Mahbub Khan bio aktivan za uspostavljanje mira i reda na svom području, a ponekad je u slučaju svađe platio bi od sebe štetu kako bi smirio te dvije stranke. Uvijek je bio pomagao siročade i siromahe. Narod se uvijek obratio njemu za svaku vrstu pomoć. Također je on kod sebe uvijek držao sredstava za pomoć na obliku novca ili namirnice. Bio je vrlo skroman i tih čovjek, bio je vrlo strpljiv i osjetljiv na patnju drugi i uvijek je bio spreman za pomoć. Neka uzvišeni Allah uzdigne njegov položaj u džennetu i pomogne njegovoj porodici da nastave njegova dobra djela. Druga dženaza je gospodina Fakhar Ahmad Farukh Murabi, koji je iz Pakistana. 1. novembra 2020. godine oko 6 sati na večer, dok se vraćao sa svojim sinom Istesanom Abdullahom iz Ahmadnagara, u saobraćajnoj
nesreći su poginuli. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Desila se teška saobraćajna nesreća, pa oboje su na lica mjesta poginuli. Sa Božjom milošću gospodin Fahar je bio Musi. Njegov otac Saifur Rahman sam prihvatio džamat. Prije njega Ahmadijat nije bilo u njegovoj porodici. U 1968. godine je prihvatio džamat i tako je postao prvi Ahmadi u svojoj porodici. Gospodin Fahar 1996. završio svoje obrazovanje u Džamija Mihdeja Rabua i bio je u dužnosti u raznim mjestima Pakistana. Također je bio poslan u Afrikost, a zadnjih 8 godina bio je zadužen kao murabbi u Ahmadnagar. Oženio se sa gospođom Tahirom Fahar, koja je čerka Ali Asgar sahiba, iz kojeg je imao 4 kćerka i jednog sina. Sin Ehtesam Abdullah je umro u nesreći zajedno sa ocem, a sada je iza njega ima njegova supruga, ima 4 kćerke, a osim toga imaju majku i braću i sestre. Kćeri su Vajija Amtusabu, Aziza Khafija Fahar, Samrin Fahar i Mahrin Fahar. Supruga Fahar sahiba Tahira, gospođa Tahira piše da je kada su se uzeli, imao je dužnost u jednom selu Košaba. Kad sam otišla kod njega, on mi objasnio o obavezama supruge jednog murabija i rekao mi je ti si također sa mnom u vakfu i moraš što više učestvovati u džamatskim aktivnostima. Znači na ovakav način je obratio pažnju. Također je izvršio dužnost u Bedinu. On je već bio tamo smješten, supruga mu kasnije došla kod njega. Ona kaže, kad sam trebala otići kod njega, ranije sam mu obavijestila o svom dolasku, ali kad sam stigla tamo, on nije bio u centar. Ja sam sjedila vani pod suncem. Iz džamije sam saznala da je otišao da daruje krv jednoj ženi od našeg muallima koja je bila bolesna. Kasnije sam ga pitala, čitav dan sam morala sjesti vani pod suncem, a znao si da ću doći, ali rekao mi je taj posao bio važnije i na ovakav način trebamo da se žrtvujemo. Kada je bio u Afrikost, također je obavio mnogi humanitarni rada i sa džamatskim radom i uvijek je stavljao vjeru ispred svoje supruge i djece. Njegova supruga kaže da jednom se jako razboljela, nakon što joj se zdravstveno stanje pogoršalo, trebala roditi ćerku. On bi trebao da krene na putu kako bi da organizovao zdravstveni kamp. Doktor mi je rekao da mi stanje je kritično, ali on mi je rekao, ti si žena jednog vakfe zindagi, tebi ništa neće se desiti, i tako je krenuo na putu. Uglavnom Rabi Saheb vjeru stavio ispred svim svjetskim pitanjima. Bio je gostoljubiv, aktivan u humanitarnim radovima, veliki službenik vjere, imao je ogromnu ljubav prema svima, imao je prijateljski odnos sa djecom. U slučaju pojave bilo kakvih nerazumijevanja, bilo da se radi o domaćim ili porodičnim ili džematskim ili kod van džematskih prijatelja, znao je riješiti i smiriti ljude. Objašnjavao je djeci da jeste djeca jednog vakfe zindagi, potomstvo jednog murabija, tako da uvijek trebate dati prednost vjeri nad svjetskim stvarima i postaviti dobar primjer. Vakef saheb je murabi iz Afrikost, kaže da je Fahar saheb u Afrikost došao kao murabi, bio je vrlo družljiv i nasmijenog lica i posjedovao moć za odgoja. Vrhunac njegove ličnosti je bio njegov zadivljujući razgovor koji ga je učinio najdražim. 5 godina služio je kao murabi u regiji Ome. Zbog dobrog ahlaka i ljubaznosti prema ljudima, dan danas narod ga pamte i spomenuje njega. Čak tajno bi platio siromašnima za karte kako bi mogli putovati za džalsu. Kažu da je dok bio tamo iz njegove regije najviše ljudi su dolazili na džalsu. Tamo je lokalni muallim Samaru Harun, kaže
da sam sa njim radio 2,5 godine i brinio se o meni kao brat. I što sam posebno primijetio kod njega, to jeste bio jako predan i vrijedan murabi. Svaki posao bi radio sa velikom odgovornošću. Uvijek se potrudio kako bi brže radio svoj posao, da bi bilo tablig ili prikupljanje članarine ili priprema za jalsu. I što se tiče tabliga, imaju ogromnu želju da što prije poruka džemata bude dostavljena svakom džematu. Neka uzvišeni Allah uzdigne njegov položaj i bude čuvar njegove čeri i supruge i neka je spasi od svake nevolje i poteškoće u budućnosti. Treća dženaza je Tehsam Ahmad Abdullah, sina Fakhr Ahmad Faruka. Kako sam već rekao, on zajedno sa svojim ocem je poginuo u saobraćajnoj nesreći. Sa Božjom milošću bio je vakfenao i student prve godine fakulteta. Nije bio musi, ali već je popunio formular, ali ga još nije predao. Uglavnom, odbor vasijet može da reaguje na to ako je već formular bio popunjen. Majka ovoga kaže: moj sin je posjedovao mnoge vrline, bio je dobar, pokoran i vakfenao, bio je redovan na namazu, uvijek je ispoštovao naredbu za ima Hudamul Ahmadija i uvijek je sa velikom zadovoljstvom izvršavao svoje dužnosti. Čak u istom danu nesreće imao je dužnost u džamiji. Neka Allah oprosti njega i pokaže mu svoju milost i da uzdigne njegov položaj u džennetu. A sljedeća dženaza za dr. Abdul Karim ibn Mija Abdul Latif iz Rafe, koji je bio penzioner, ekonomski savjetnik Državne banke Pakistana. On je preselio 14. septembra, imao je 92 godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov dedo Hazrat Molvi Muhammad Ali je bio ashab obećanog Masija Islama, bio đak prve generacije iz Talim Islam koleđa iz Kadijana. Kada je koleđ preseljen smješten u Lahoru nakon podjele, magistrirao je na Univerzitetu Punjab kao jedini student Talim Islam koleđa. On je bio jedini student iz Talim Islam koleđa u univerzitetu. Kasnije otišao u Ameriku i doktorirao je na ekonomiji na univerzitetu George Washington uz stipendiju Državne banke Pakistana i tamo je također zadržao svoju rezidenciju u Mesdžidu Fazl i nakon diplomiranja bio je aktivan na tabligh. Gospodin doktor je imao ogromnu ljubav za Pakistan i u svojoj karijeri unatoč stalnom radu sa međunarodnim organizacijama poput Svjetske banke uvijek je birao da ostane u Pakistan. Dugo je radio u Državnoj banci Pakistana, otišao je u penziji kao savjetnik, a za vrijeme svog mandata uspješno je završavao mnoge državne i međunarodne projekte u institucijama poput MMF-a i Azijske banke za razvoj. Također je neko vrijeme radio u Ministarstvu financije i tada jedan državni budžet je pripremljen pod njegovom nadzorom. MMF vas je također poslao u Kartum na 2 godine za rješavanje ekonomske situacije vlade Sudana. Nakon penzije iz Državne banke radi je ostao u Ravi da bi služio džamat. Iz toga uvijek se tražilo njegovo mišljenje o pitanjima vezanim za ekonomiju i religiju. U ovom odboru ja sam isto iskoristio njegove mišljenje. Bio je vrlo upućen u ovim pitanjima i znao je pisati dobre članke. Njegov rad je bio baziran na dubokom istraživanju i uvijek je nudio praktično rješenje. Bio je autor nekoliko knjiga poput Osnovne stvari Islama na engleskom jeziku, također Islam, životna filozofija i ekonomski princip na engleskom jeziku, zabrana kamata na urdu, zarađivati za život na urdu. Nakon penzionisanja 89. godine posvetio se svoj život za džemat i po naredbi Hazreti Halifatul Masih IV. Otišao u Uzbekistan da predaje ekonomiju na univerzitetu u Taškentu. Tamo je služio 6 mjeseci. Četvrti halifa je osnivao jedan odbor za razmatranje pitanja hipoteke i kamate, uleme
i stručnjaci su bili članovi tog odbora. Također je imao pododbor čiji je on bio član, a imao je pododbor u kojem sam neko vrijeme radio sa njim. Kao što sam rekao, njegovi riječi su bile duboke i bazirane na dokazima. Meni je poslao nekolikih članka vezano kamata, jako su poučni i bit će razmatran, inša Allah. Postoji velika mogućnost da neke rješenje koje je on nudio vezano ovog sistema protiv kamate će biti prihvaćene. Neka Allah uzvišeni podiže njegov položaj u džennet i pomogne njegovoj djeci da slijede njegova dobra djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.